Ove stipendije su namenjene za usavršavanje i svakom od studenta koji dobija i koji je dobitnik stipendije znači tih 30.000 dinara da može da se usavršava, da može da napreduje, da može da kvalitetnije ima i neformalno obrazovanje. Jer smatramo da, pored formalnog, izuzetno u narednom periodu moramo da radimo na neformalnom obrazovanju da bismo bili kvalitetni, da bismo pratili ne samo trendove koje nam uspostavljaju drugi, već da bi i kadrovi bili što kvalitetniji u narednom periodu. Ovo je značajan dan za nas i veoma smo zahvalni što se ovo dešava na univerzitetu. Želja nam je da naredne godine bude još veći broj studenta koji će ostvariti ovo pravo i privilegiju da budu stipendisti Vlade Republike Srbije, odnosno Fonda za mlade talente. U ovoj godini smo krenuli sa formiranjem fonda koji će omogućiti i objediniti sva sredstva i omogućiti pre svega finansiranje ne samo stipendija, već i prve šanse da bi samo zaposlili mlade ljude i finansiranje njihovih odlaska na takmičenja van kalendara Ministarstva prosvete.